položaj knjige je najbolji kada se knjiga ne ispušta iz ruku. Ovaj trend posljednjih godina da ti neki komercijalni izdavači sve više i više zauzimaju prostora, to je nešto što prosto ostavlja jedan neugodan utisak na mene, barem njima je vjerojatno dobro, ali ja mislim da knjiga ne sme i ne može da bude samo biznis i da se ne može na to gledati samo sa te financijske strane.